Crvena zvezda je najmalerozniji klub u Evropi, ali uprkos tome dominira i pobeđuje. Fudbaleri Crvene zvezde su pretrpeli najviše iznenadnih povreda u protekli godinu i po dana u odnosu na sve evropske klubove, ali su uprkos tome uspeli i da dominiraju, pobeđuju i ostvaraju rezultate za ponos. Nije im smetala činjenica da su izgubili čak 5760 minuta na terenu više zbog povreda igrača u poređenju sa sezonom 23-24. To je jedan od zaključaka analize koju je sprovela kompanija Honor. Identifikovano je da je Crvena zvezda tim koji se susreo sa najvećim brojem neočekivanih povreda u Evropi. Prekomerne povrede obično značajno umanjuju šanse tima za uspeh. Situacija Crvene zvezde u Srbiji se pokazala kao posebno zanimljiva, jer su crveno-beli proglašeni za najmalerozniji evropski tim. Uprkos tome, Crvena zvezda je uspela da ostvari zapažene rezultate u Ligi šampiona, održi kontinuitet u igri, promoviše vrhunske fudbalere i dominira srpskim fudbalom. Takođe da napreduje u svakom pogledu. Za dublju analizu podataka, Honor je angažovao fudbalskog analitičara Daniela Volda i matematičara sa Univerziteta Oxford dr. Toma Crawforda. Njihovo istraživanje pokazuje kako povrede utiču na trenutni plasman timova i broj osvojenih bodova. Pritom, prema podacima, očekivalo se da će timovi Super Lige Srbije u proseku da zabeleže ukupno 6 povreda u prvom delu sezone, ali je Crvena zvezda premašila ovo očekivanje za čak 10 povreda. Postavlja se jasno pitanje, kakva bi dostignuća ostvario tim iz Beograda da je imao barem malo više sreće sa zdravstvenim biltenom. Analiza kompanije Honor takođe ističe da je neophodno da se u narednom periodu klubovi okrenu i razmatranju dovođenja izdržljivijih igrača, te da sam fudbalski kvalitet više ne garantuje rezultat u sve težem rasponu.